Bratstvo hrama Svetog Aleksandra Nevskog poziva parohijane, polaznike pravoslavne misionarske škole i ostale blagočestive pravoslavne hrišćane da zajednički proslave slavu ovog svetog hrama, prenos moštiju Svetog Aleksandra Nevskog u utorak 12. septembra. Bdenije u oči slave održat će se u ponedeljak 11. septembra sa početkom u 18 časova. Na dan praznika 12. septembra služit će se sveta arhijerejska liturgija u 9 časova i akatist svetom Aleksandru Nevskom u 18 časova.